Uvaženi gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radiotelevizije. Pratite vijesti. Šef poslaničkog kluba Socijalističke narodne partije Aleksandar Damjanović kazao je da ozbiljno razmišlja da prihvati kandidaturu za predsjednika Socijalističke narodne partije. Damjanović će, pored aktuelnog predsjednika SNP-a Srđana Milića, koji je svoju kandidaturu najavio na sjednici glavnog odbora, i Alekse Bečića biti zvanično treći pretendent na tu funkciju. Redefinisanje odnosa Demokratske partije socijalista sa Socijaldemokratskom partijom biće završeno naredne sedmice ukoliko se postigne dogovor o ekonomskoj politici, gdje još nema saglasnosti, rekao je politički direktor DPS-a Tarzan Milošević. Ukoliko do toga dođe, očekujemo potpisivanje. Ukoliko ne dođe, neće ni doći do redefinisanja odnosa, rekao je Milošević. Ministar inostranih poslova i evropskih integracija Igor Lukšić učestvovat će na Aspen ministarskoj konferenciji zemalja Jugoistočne Evrope, koja se održava danas u Berlinu. Teme ovogodišnje Aspen konferencije biće reformski procesi i jačanje saradnje zemalja Jugoistočne Evrope, ekonomski izazovi i druga pitanja iz domena evropske i evroatlantske agende, saopšteno iz Ministarstva inostranih poslova i evropskih integracija Crne Gore. Na konferenciji o Jugoistočnoj Evropi i Zapadnom Balkanu Srbiju će predstavljati prvi potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić. Kako je saopštilo Ministarstvo spoljnih poslova Srbije, konferencija je tradicionalni skup na kome šefovi diplomatija Zapadnog Balkana razmatraju brojna pitanja iz domena saradnje u regionu. Nakon nekoliko dana nedoumice, iz zdravstveno-sanitarne inspekcije stigla je potvrda da je limun iz Turske, koji se nalazi na crnogorskom tržištu, bezbjedan za korišćenje. Televizija Crne Gore saznaje da analizom utvrđeno prisustvo pesticida imazalina, koji se koristi za zaštitu od truljenja. Međutim, pronađene vrijednosti su 250 puta manje od dozvoljene vrijednosti po propisima Evropske unije. Ministarstvo financija i Ministarstvo rada i socijalnog staranja Crne Gore pripremaju informaciju za vladu o novom modelu usklađivanja penzija u 2015. godini, piše Pobjeda. Iz tih resora kazali su da uzimaju u obzir sve faktore, negativan rast parametara za utvrđivanje penzija, deficit fonda penzijskog i invalidskog osiguranja, zahtjeve za finansiranjem, kao i dugoročnu održivost penzijskog sistema. Sjednica Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj će biti predstavljen redovan tromjesečni izvještaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ban Ki-moona o situaciji na Kosovu i Metohiji, bit će održana 13. novembra. Zamjenik predsjednika Srpske radikalne stranke Nemanja Šarović optužio je Haški tribunal da onemogućavanjem adekvatne zdravstvene pomoći ovaj sud želi da likvidira lidera radikala Vojislava Šešelja. On je napomenuo da i sam doktor koji je otišao da pregleda Šešelja nedvosmisleno rekao da će, ako Šešelju ne bude ukinut pritvor, on brzo postati nova žrtva tribunala. Šarović ističe da se njihova stranka sada ne bori za svoja politička uvjerenja, već za Šešeljev goli život. Lideri stranaka aktuelne vladajuće koalicije u Republici Srpskoj, Milorad Dodik, Marko Pavić i Petar Đokić, izjavili su da su se sporazumjeli o formiranju vlasti u Republici Srpskoj. Mogu i definitivno da potvrdim da koalicija SNSD, DNS i SP ima 42 poslanika i više i da apsolutno ima većinu u Narodnoj skupštini i može da formira novu vladu, rekao je Dodik. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da je Rusija sposobna da odbrani svoje nacionalne interese i da Rusiji ni pod kakvim prijetnjama neće odbaciti svoje vrijednosti i ideale. Ove godine smo se suočili sa teškim izazovima i Rusija je dokazala da je sposobna da odbrani svoje nacionalne interese i, kao što je to često slučaj, naš narod je odgovorio na teškoće zajedništvom i moralom, duhovnom ispravnošću, rekao je Putin u govoru na Dan nacionalnog jedinstva, prenijela je RIA Novosti. Mađarski parlament usvojio je zakon kojim će biti otvoren put za izgradnju gasovoda Južni tok, rekao je premijer te zemlje Viktor Orban. U Crnoj Gori danas će biti umjereno do potpuno oblačno, povremeno sa kišom, na primorju i u centralnom dijelu lokalno i sa pljuskom i sa grmljavinom, saopšteno iz Zavoda za hidrometeorologiju i seizmologiju. Najviša dnevna temperatura do 21 stepen. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radiotelevizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.